U svoje ime, u ime imama ovoga džemata, u ime našeg džematskog odbora, vam svima želim dobrodošlicu naš džemat i želim najprije da vas poselamo najljepšim našim muslimanskim pozdravom i selamom. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Čast mi je i zadovoljstvo da vam izrazim danas dobrodošlicu naš džemat na ovaj nevodski program. Mi smo se, braćo i sestre, danas ovdje okupili u ovoj džami, na ovom mjestu, u ovoj Allahovoj Đelešanovu kući, kako bismo svojim prisustvom iskazali ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Bilježi imam Buhari da je jedan čovjek došao do poslanika alejhi selam, pa ga je poslanik pitao: šta si to pripremio za sudnji dan? A čovjek odgovara, kaže: vallahi, tako mi je Allaha, nisam pripremio mnogo namaza i mnogo posta, odnosno nisam pripremio mnogo dobrovoljnog namaza i dobrovoljnog posta, međutim, ja volim Allaha i njegovog poslanika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na te njegove riječi mu odgovara: ti ćeš biti sa onim koga ti voliš. Pa isto tako molim Allaha dželešanuhu da i mi budemo zajedno sa onima koje mi volimo. Molim Allaha dželešanuhu da nas nagradi za ovo i da budemo, ako Bog da, u društvu poslanika, iskrenih i dobrih ljudi. Ovaj naš nevodski program izvest će ulazit za Mekteba, odnosno naše Mekteblije, njih 25. Od prilike što se tiče polaznika Mekteba, skoro da su, da je ovaj broj, njih, skoro da i nema više, ima i još 5-6. Ali eto, njih je većina ovdje i oni su ti koji će izvesti ovaj današnji nevodski program. Nakon toga, bazom će nam se obratiti naš glavni imam Mešnice islamske zajednice Zvorni, naš Hafiz Izet Efendija Salkanić. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana 'alan nabiyyin min harajin. وكان الله
ono što mu Allah odredi, jer takav je bio Allahov propis i za one koji su prije bili i nestali, a Allahova zapovjed je odredba konačna. Za one koji su Allahove poslance dostavljali i od njega strahovali i koji se nikoga osim Allaha nisu bojali. A dovoljno je to što će se pred Allahom račun pokazati. Muhammed nije vrte nijednom od vaših ljudi, nego je Allahov poslanik i posljednji vjerovjesnik, a Allah sve dobro zna. O vjernici, često Allaha spominjite i hvalite, i ujutro i navečer ga veličajte. On vas blagosilja, a i melki njegovi, da bi vas iz tmina na svjetlo izveo, on je prema vjernicima samilostan. Bože vječni, Bože blagi, zahvalimo punim srcem njemu svi.
ko sakrije muslimanu kakvu nahanu, Allah će njemu sakriti nahanu na sudnjem danu. Srce mi Isusa traži, malo čežnju da ublaži, suza vela lice blaži, Muhammed mi od svih draži, suza Oh,
srce Boga traži, zvijezda pune oči, duša čežnju
Kamina, draga mati, budna je.
Lepšeg dara ljudskom rodu.
Naša djela pred Allaha
Vičete se tada jako prepasti, kuda ćete, vi nećete ni znati. Muhammede, vikat ćete u strahu, a ja ću se tada molit Allahu. Na vaš povik ja ću vama trčati, brzo ću vas u skupinu sabrati. Ja ću s vama skupa doći pred Boga, molit ću ga da vas spasi svakoga. Moju mete, to trebate svi znati, da ću s vama veliku brigu imati. Ali ja da mene Allah posluša, pa se moja molba kod njegu sliša. Eto, braćo, svima nam je sad jasno, bez njega mi nama bilo opasno. Pa tko želi pejgambera vidjeti, srce moje.
Dakle, efendija, poštovani kolege, draga djeco, omladino, braće i sestre, selamu alejkum, rahmetullahi ve berekatuhu. Ja moram evo na početku uputiti čestitke imamu, ovoj djeci, omladini, momcima i djevojkama, džematu Sapna, što su bili danas sebebom, razlogom da se osjećamo ovako fino, vjerujem da govorim u ime svih nas kada kažemo da nam je bilo, kad kažem da nam je bilo lijepo danas, da smo se ugodno osjećali. I evo ja bih rekao, onaj možda teži trenutak u ovom momentu jeste da vam ja nešto sada kažem nakon ovih hadisa koji smo čuli, recitacija i lavija. Ja bih bio zadovoljan kada bi samo jednu stvar, ovo što smo čuli iz programa, samo jednu stvar sa sobom uzeli, ponijeli i da se držimo te stvari. Bilo bi dovoljno za danas. Samo jedno, nešto što nam je ušlo u uho, recimo meni ostade ovo poznat hadis, pa kaže ko skloni sa puta nešto što smeta ljudima i to je sadak. Pa samo to da imamo na umu, veliki, veliki je napred. Međutim, evo, red je kažu da ja nešto kažem, ovo bazu nasihat, znači savjet, savjetovanje, pa da se međusobno savjetujemo. Na početku ovog današnjeg programa, evo, Lamina je proučila ajet, Ja i Haledina amenu zbogullaha dikrem kefira o sebe hubu bukrata o asilu. Ovi koji vjerujete, Allaha često puno spominite, ujutru i na večer. To spominjanje Allaha je razlog uspjeha muslimana. Dikr, spominjanje Allaha. Kaže Allah Dželešanu na drugom mjestu u Kur'anu, u suri Al-An, Al-Ladina amenu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Oni koji vjeruju i koji svoja srca smiruju sa spominjanjem Allaha, a zaista spominjanje Allaha smiruje srce. Vidite, braće i sestre, Allah Dželešanu ovdje ne kaže da budemo sretni. Ne. Nego da smirimo svoje srce. Da ga smiri. Naš poslanik Musa alejhiselam, koji je imao posebno mjesto, poseban način komunikacije sa Allahom Dželešanu i kaže Allah Dželešanu kelleme Allahu Musa taklima, Allah Dželešanu je razgovarao sa Musaom. Jedne prilike kada je razgovarao sa Musaom alejhiselam, kaže Musa, o gospodaru, poduči me nečemu, poduči me nekoj dobru koju, ako bude učio, da ti se još više približi. I kaže Allah Dželešanu, ja Musa, kul, la ilaha illallah. O Musa, reci, la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. I onda Musa alejhi selam kaže, gospodar, ja sam očekivao nešto, to je ono što ja već imam, što ja već posjedim, što je u mom srcu. I poslanici prije mene su govorili la ilaha illallah. Kaže Allah Dželešanu, kada bi uzeli zemlju i sedam nebesa i sve ono što je između zemlje i što je na nebesima i stavili na jedan dio vage, a riječ la ilaha illallah stavili na drugi dio, preteglo bi la ilaha. Ja imam osjećaj da mi nekad se stidimo što smo muslimani, obaramo glavu. Allah Dželešanu nam je ukazao čast, uzdigao nas time što nas je učinio muslimanima. I mi treba da budemo ponosni, da budemo zahvalni Allahu Dželešanu na toj blagodati. Samo na toj da ne pričamo drugim.
naše srce rđa. Prekrije ga ona, kako poslanik Ali Selam kaže, kada čovjek počini neko loše djelo pa se pojavi crna tačka tamo na srcu. Ali isto to je u prirodi čovjeka, ali isto tako mi moramo čistiti naše srce, a to radimo sa zikrullahom, sa spominjanjem, sa veličanjem Allaha, Allaha dželešanu. Jedne prilike poslanik Ali Selam je rekao svojim ashabima: znate li koja je razlika između onoga koji spominje Allaha i onoga koji ne spominje? Razlika je kao razlika između živog i mrtvog. Jel se mogu porediti? Ne mogu. Halid ibn Velid, radijallahu anhu, jedan od velikana ummeta, vojskovođa koji nije izgubio ni jednu bitku, nikada. U jednoj predaji se kaže, kada je bila borba protiv Rimlja, kaže, on je čekao da vojska muslimanska najveće zaspije. I on kao emir te vojske, kao vojskovođa, sačeka da njegovi vojnici zaspije i onda uzeše svoga konja i odlazi do neprijateljske linije, do Rimljana, da izvidi situaciju, da vidi kakvi su njihovi planovi, da vidi šta oni rade. I onda vidjeli to nekoliko ashaba, nekoliko vojnika koji su bili s njim, vidjeli to. I kažu, o emir, vojskovođa, šta radiš? Hoćeš li da te uhvati, da te ubiju, da te zarobim? A kaže njima Halid ibn Velid, pa zar vi niste čuli našeg poslanika alejhi selam kada kaže, znate li koja je razlika između onoga koji spominje Allaha i onoga koji ne spominje? Onoga kome je Allah u srcu i onoga kome Allah dželešanu nije u srcu. Razlika je kao između živog i mrtvog. Šta njih 60.000 mrtvaca mogu meni jednom koji sam živ? Šta mi mogu? Ne mogu ništa. Ne mogu ništa. Najbolji način spominjanja Allaha, veličanja Allaha, dželešanu jeste učenje Kur'ana. Allah dželešanu nam je poslao svoj objav, poslao nam otkrovljenje, poslao nam upustvo kako treba. Kad smo zadnji put uzeli Kur'an da ne čitamo? Upustvo kako da se ponašamo, šta da radimo. Kad smo zadnji put to uradili? Zašto? Zato što nema ljubavi. Nismo zaljubljeni. Nismo zaljubljeni. Ima ovi, evo i omladine ovdje aški, ima i oni koji su ašikovali ranije i znaju na koji način, pa znate, kada smo ašikovali, oni koji sad ašikuju, pa kaže onaj da u telefoni imaju pošalju poruku, momak, djevojci, pa najveće u krevetu, legne i vode u telefon, pa šalje poruku, čeka, hoće li govoriti, pa ne može, pa ne može da spava, zaljubio se, ne može da zaspi. Pošalje pismo, ona odgovori, ja sam isto razmišljao kako je ona meni odgovorila, vidi kako mi čita misli. To je ljub, zaljubljenost. Ustane ujutru, misli, gdje je, šta je, šta radi. E, toga nama fali u našem odnosu prema Allahu dželešanu, odnosu spominjanju zikru. Veličan, valjeno Allahu dželešanu, te ljubavi nema. Te ljubavi nema. Ovdje su 20, 30, 40, 50, 60 i stariji ljudi koji me toliko godi. Velika većina nas još uvijek u namazu uči one ajete, one sure koje smo naučili sa 6-7 godina u Medinu. I to, a Allah najbolje zna, naučili smo i prije nego što smo naučili pravilno učiti Kur'an. Za ti 40, 50 godina nije nam bilo dovoljno da kažem, evo, hoću da naučim još 2-3 sure novi, hoću da naučim još par ajeta novi, jer je to od Allaha dželešanu pismo. Allah dželešanu nam piše. Iz ljubavi prema nama, Allah dželešanu nam poslao Kur'an. A kakav je naš odnos prema Kur'anu?
Allah Đelešanu voli kad nešto se radi, da se to radi temeljno. Pa evo, pored svih ovih savjeta koje smo čuli od ove naše Omer, da mi uzmemo danas sebi u obavezu zadatak i da kažemo, evo, hoću svaki dan da pročitam pola stranice u Svahu. Svaki dan. Ali ne ako preskočimo pa ništa, nego da kažemo sami sebi. Ako se desi da preskočim pola stranice u Svahu, danas da pročitam. Sutra ću pročitati duplo, pročitat ću čitavu stranicu i uz to još ću kao kaznu za sebe, što nisam ispunio to, još ću da dam sadaku. Šta će se desiti? Kad propustimo te pola stranice da pročitamo mushafa i dođe sljedeći dan i znamo, aha, preskočio sam. Ja sam napravio ugovor sa Allahom Đelešanu, obećao sam da ću to ispuniti. I moram sad ja pročitati čitavu stranicu. Moram dati sadaku. Šta se dešava sljedeći dan? Šeitan dođe i kaže pročitaj ono pola stranice, jer ako ne pročitaš pola stranice, sutra ćeš pročitati stranicu i još ćeš dati zekat i ovaj sadak i to mene i košta. Košta će. Na taj način mi moramo razmišljati. Ako hoćemo da budemo uspješni, moramo se sjećati Allaha Đelešanu. Era li ti tri verni tatve kada u ruku. To nam Allah Đelešanu obećava i kaže sad, zaista, sigurno, sjećanje na Allaha Đelešanu umiruje srce. Nije nam rekao da ćemo biti sretni, nego da nam srce smiri. Pa da mi to srce koje žuri za Allaha Đelešanu izvadimo, stavimo na stol i kažemo sebi jednom tom srcu našim treba biti. Treba Allaha da spomenu. A svi mi znamo svoju poziciju gdje smo u odnosu na ovom. Još jednu stvar hoću da spomenu. Naši međuljudski odnosi nisu dobri. Ne možemo reći za nešto ako je dobro, ako nije dobro da je dobro. Ali mi možemo raditi na to. Možemo popravljati svoje stanje. Kaže Allah Đelešanu, lekad kjane lekum fi rasulillahi usvatu hasan. Vi u Allahovom poslaniku imate najbolji uzor. Mi imamo najbolji uzor u Allahovom poslaniku. I hoću vam navesti nekoliko primjera. Poslanikovi ali sam empatije, suosjećanje sa drugim različitim kategorijama, različitim vrste ljudi. Kako je se on prema njima obhodio? A naravno, mi kad čujemo nešto, kad čujemo hadis nekakav, nemojte da to bude samo informacija koju, evo, registrujemo u onom momentu kada čujemo i posle toga ostavimo. Ne. Ljudi, mi to moramo primijeniti. Ako je sadaka skonuti s puta nešto što smeta ljudima, da kad naiđemo sljedeći put pa vidimo kesu nekakvu bađenu, da nam naupadne to i da uzmemo onu kesu i da sklonimo sa putu. I da znamo da zato imamo sadak, imamo nam. I Krime, radi Allahu anhu, sin Ebu Džehla, najveći neprijatelj poslanika, ali i sela. Njegovo pravo ime je bilo Amr bin Hišam. I njegovo pleme, njegov ga je narod zvao Ebul Hakem. A evo u slobodnom nekakvom prijevodu ovo Ebul Hakem kao nekakav mudrac, čovjek. I taj nadimak je dobio zato što je bio jako poštovan cijenjen u svom narodu. Međutim, Ebul Džehl znači neznanica. I to je nadimak koji su muslimani dali zbog njegovog odnosa prema poslaniku alejhiselam, neprihvatanja onoga sa čime je poslanik alejhiselam došao, zato što je ubijao muslimane, zato što je mučio muslimane, zato što je bio na čelu onih koji su nekoliko puta organizovali atentat
na poslanika ali i sam. Zato što je bio neko koji je organizovao prvu bitku i bio na čelu bitke na Bedru, gdje je poveo vojsku iz Mekke da ubiju poslanika i što više muslimana. I zato su ga muslimani prozvali Ebu Džehl, ne znam se. I Krime, radijallahu anhu, njegov sin zajedno s njim bio. I dolazi vijest prilikom osvajanja Mekke, prilikom ulaska u Meku, poslanik alejhiselam zajedno sa svojim ashabima ide prema Mekki i dolazi vijest poslaniku alejhiselam i kažu Allahu poslaniče. I Krima hoće da se sastane s tobom, hoće da te vidi. U tom momentu poslanik alejhiselam okreće se svojim ashabima i kaže, tako vam Allah, kada dođe Ekrima, nemojte u njegovom prisustvu za njegovu babu govoriti Ebu Džehl. Bez obzira, on možda dođe, i daj Bože da je tako, da dođe da primi islam, tada nije, posle jeste primatio islam. Tada nije u tom momentu. Ali nemoj. Zašto? Poslanik alejhiselam je bio takav da je mogao da se stavi u poziciju Ikrime. Što bi mi rekli da ovo je njegove cita, da bude u njegove cita. Ja zna, povijedit će ga to. Nemojte mu to govoriti. I nisu. I Allahovom voljom Ikrime poslije prihvatio islam. Drugi primjer, Abdullah bin Umej bin Selu u Medini, jedan od najvećih munafika, najvećih lažljivaca, koji je radio, govorio protiv poslanika alejhiselam, umro. Dolazi njegov sin kod poslanika alejhiselam i kaže, o Muhammede, moj babo poslanik, ja znam šta je on tebi sve govorio, šta je radio, ali meni je žao mog babi. Poslanik alejhiselam u istom tom momentu skida košulju sa sebe. Svoju mubarek košulju skida sa sebe i kaže, evo ti ova košulja, zamotaj svoga babu pa ga kopaj. U toj košulji. Kako bismo mi se ponašali da sad kažemo mi mama poslanikovu košulju? A poslanik alejhiselam daje to nekome koje je radio protiv njega, koje nije ovim poslanik alejhiselam htio da kaže da će njemu biti oprošteno, ne. Nego je iz suosjećanja prema njegovom sinu on to uradio, jer je znao kako je izgubiti babu. I kaže, evo da se njegovo srce smiri, a poslanik alejhiselam je suosjećao s njim. Sljedeći primjer. Husein radijallahu anhu, poslanikov alejhiselam, unuk, sin Alije i Fatime, imao problem sa govorom, mucanjem, zastajkivanjem prilikom govora. I da vela je bude još već Hasan, njegov brat, stariji, je bio suprotnost njegova gdje je bio jako nadaren govor. Jako lijepo pričao, razgovarao, međutim Husein imao je tu manu. I znate kako ono 4-5 godina dijete kad hoće da priča, pa onda sve hoće da ispriča, sve šta god čuje pa hoće da priča. I kaže, jedne prilike dolazi kod poslanika alejhiselam, kod svoga djeda, i poslanik alejhiselam ga uzima, okreće se prema njemu. A pazite, poslanik alejhiselam kad je razgovarao sa nekim, kogo to bio, nije nikada okrenuo samo lice prema njemu, nego je svoja prsa iz poštovanja prema sagovorniku okretao svoja prsa. I tako i prema svom unuku. I Husein je krenuo nešto da mu kaže, da mu ispriča. A poslanik alejhiselam čitavo vrijeme nasmijao. Smije se. Međutim, kako je Husein krenuo pa je zastao, pa ne može. Pa ponovo pa ne može. I onda ashabi koji su bili prisutni, a njima neugodno bilo, pa su se sagledali, gledali jedan drugoga, šta će sad biti, šta će se sad desiti.
I do 5 minuta nije mogao onu rečenicu da izgovori. A čitavo to vrijeme poslanik alejhi selam ga gleda i smije se. I na kraju kada je nakon tih 5-6 minuta njegov unuk uspio da kaže, da ispriča ono što je pretio, poslanik alejhi selam okreće se prema ashabima i kaže letar uaradleha an amini Musa. On je ovo naslijedio od svoga amidžije Musa'a, misleći na Musa'a alejhi selam poslanika, koji je isto imao govornu manu. Jer vidite kako poslanik alejhi selam, kako počas pokazuje time što pored unuka sa poslanikom Musa'om alejhi selam i tu njegovu govornu manu. I još jedan evo primjer za kraj. Bešir el-Ensari. Jedne prilike, jedna grupa muslimana, vojnika, otišla u jednu izvidnicu i te prilike poslanik alejhi selam nije išao s njima, nego je ostao u Medini. A običaj je bio kada muslimanska vojska ode negdje na nekakav zadatak, da djeca tih vojnika, da izađu iz Medine kako bi mogli dočekati svoje roditelje, amidže, komšije i tako dalje. I te prilike, kada je Bešir radijallahu anhu otišao u taj boj, njegov sin, mali sin, je izašao i poslanik alejhi selam je izašao da ih dočeka. I kaže, sin Beširov se popeo na jedan kamen, očekujući vojsku da dođe, očekujući svoga babu. Poslanik alejhi selam ima običaj da dočeka sve vojnike koji su otišli, a on je prilikom ulaska u grad, prilikom povratka u Medinu bio na kraju te kolone. Kao čoban koji gleda svoje stado ispred i on je na kraju te kolone. I Beširov sin, kada je došla vojska, prolaze pored njega i pita imam babe i djedno i babo, jeste li ga vidjeli? I kada je vidio da je poslanik alejhi selam na kraju kolone, shvatio je da nema babe, da je babu preselio i počeo je plakati. U tom momentu prilazi mu poslanik alejhi selam, uzima ga u naručje i grli ga i smiruje ga sve do onog momenta dok nije prestao plakati. I kaže mu poslanik alejhi selam, ema tarda an akuna ana abaka wa Aisha ummaka. Nakon ovoga što si prošao, hoćeš li ja da ti budem babo, a Aisha da ti bude majka? Dakle, to su osjećanje poslanika, ali se nam vidite različite kategorije. Djeca, neprijatelji, kako se prema njima obhodio poslanik alejhi selam? Pa da mi u svom obhođenju, u svojoj komunikaciji, da mi uzmemo. Opet se vraćam na ovaj ajet gdje kaže Allah dželešanu, vi mu Allahovom poslaniku imate najbolji uzor, kako se on, alejhi selam, ponašao u određenim situacijama. Imamo Kur'an, Allahovu uputu, imamo poslanikov, alejhi selam, hadis, kao pojašnjenje svega toga. Ako se budemo toga držali, nećemo zabuditi. Molim Allah dželešanuhu da mi budemo od onih koji će ustrajati na pravom putu i da budemo od onih koji će džennet nastaniti. Zahvaljujem se izet Efendi na ovom lijepom bazu. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da ga nagradi. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nagradi sve vas koji ste stvojiti svoje vrijeme i došli prisutnosti u ovoj našoj neobiskoj svečanosti. Za kraj proučit ćemo Ašara i dobu Ašara će proučiti Meris, a dobu neobisku dobu će proučiti Islam Efendija. Na takav način ćemo i ovaj neobiski program privesti u kraju. Molim Allaha dželešanuhu da vas nagradi i da vam ovaj vaš dolazak i ovo vaše izdvojeno vrijeme da upiše ako Bog da vaša
Euzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz. Alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.